Nakon 10 takmičarskih dana i 22 učesnika, sinoć je u Lazarevu završen turnir u tenisu Lazarevo Open KBC 2012. Na ovom, za ovo mesto velikom sportskom događaju, učestvovalo je 10 ljubitelja belog sporta iz Lazareva i 12 iz drugih gradova. Takmičenje je organizovano za tenis krajnje nesvakidašnje. Takmičari su bili podeljeni u 4 grupe, iz kojih je po dvoje najboljih izborilo direktan plasman u četvrtfinale. U meču za treće mesto Nenad Vujadinović iz Zrenjanina bio je bolji od Gorana Mastila iz Lazareva. A u finalnom meču Bojan Beleuc iz Zrenjanina osvojio je svoj prvi turnir, a krajnji skor meča bio je 9:0. Protivnik mu je bio Miroslav Simanić iz Lazareva. Sada nikad nisam osvojio ovaj turnir, imao sam dva druga mesta u Zrenjaninu na rekreativnim turnirima, ovo mi je prvi put da osvojim prvo mesto na jednom turniru. Igrao sam protiv dečka iz Lazareva koji se preziva Simanić, ovaj rezultat je bio 9:0, sticajem okolnosti nije to ovaj realan rezultat. Ovaj meč trajao nekih 45 minuta. Bilo je naravno da je bilo teško, svi smo mi podjednaki ovde u ovom rekreativnom tenisu, tako da je naravno da je bilo teško. Svima bih preporučio da se bave tenisom, zato što je to ovaj, izuzetno zdravo i jedan korektan sport. I samo bih iskoristio priliku ovaj, da se zahvalim predsjedniku teniskog kluba ovde u Lazaru, Žuža Jovo, i ovaj, svim meštenima Lazareva na gostoprimstvu i sjajnoj organizaciji turnira. Takmičari nisu profesionalni igrači, već se ovim sportom bave rekreativno. Generalni sponsor teniskog turnira bila je KBC Banka. KBC Banka je bila generalni sponsor turnira u tenisu i veoma smo zadovoljni što smo učestvovali na ovako lepoj manifestaciji koja je dala i najbolje tenisere ovog turnira, kojima ja ovom prilikom čestitam organizatorima i zahvaljujem se na dobroj saradnji. KBC Banka je imala do ove godine par manifestacija koje je sponzorisala i u kojima je učestvovala, i ovo je jedan način da prosto decu afirmišemo da se bave sportom, a takođe imamo i plan da u narednom periodu učestvujemo u ovakvim sportskim manifestacijama. Osnovni cilj turnira u Lazarevu je promovisanje tenisa i škole tenisa, koju pohađa preko 30 dece, a uspešno je vodi Boška Stakić. Teniski klub Lazarevo osnovan je 2008. godine, a na teniskom terenu svoje umeće sa reketom gotovo svakodnevno usavršava preko 20 aktivnih članova i ljubitelja ovog sporta koji se njime bave rekreativno.